Grad koji je u 2022. godini iznedrio svetsku šampionku, kontinuitet podrške mladim ljudima koji na najbolji način provode slobodno vreme, a ujedno i promovišu mesto iz kog dolaze, mora da nastavi. Upravo tu podršku danas je dobilo 27 sportskih klubova sa teritorije opštine Kosovska Mitrovica. Predsjednik privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica zahvalio se predstavnicima ovih sportskih organizacija na istrajnosti, promovisanju pravih vrednosti i svemu što čine za mladost u Kosovskoj Mitrovici. Želimo da uspehe i prezentaciju grada u Kosovskoj Mitrovici nastavite u istom kontinuitetu kao do sada i što više medalja da nam donosite. Ponosni na prošlu godinu i na svakako sve sportske klubove. Moramo da podvučemo da imamo i svjetskog prvaka i evropskog kada je u pitanju Kickbox kluba, ali sigurni smo da svako od vas ostvaruje značajnu pobedu i zapravo svojim trajanjem i svojim funkcionisanjem svi ste pobednici. Budžet namenjen sportistima za ovu godinu iznosi 15,5 miliona dinara, dok će 2 miliona pripasti kulturno-umetničkom društvu Kosovski Božur. Ukupno, dakle, 17 miliona i 500 kroz ustanovu za sport. Obezbedili smo sredstva kako bi vi na najbolji mogući način funkcionisali. Ono što jeste i naša obaveza, pored tih pravih vrednosti koje kroz klub promovišete, jeste da čuvamo sport, imajući u vidu sve poteškoće i kakvim uslovima i živimo i funkcionišemo, a pre svega deca u kakvim uslovima i stvaraju zavidne rezultate. Jako smo ponosni. Želimo da vam se još jednom zaista zahvalimo i afirmacija da bude u ovoj godini mnogo veća, jer znajući društvene prilike i sve pojave koje mogu da naštete deci u ovom momentu su ključne i naravno vama su one bitne karike za zdravo i bolje društvo u našem gradu kod vas i verujemo da tu decu ćete preusmeriti na najpozitivniji način. Finansiranjem za 2023. godinu obuhvaćeno je oko 1600 sportista, kao i 76 trenera i stručnih radnika. Svi oni organizuju 78 liga, turnira i različitih sportskih manifestacija tokom godine, rekao je Petar Trajković, direktor Ustanove za sport, omladinu i specijalizovane usluge. Vi jednostavno možete i mnogo više od svega ovoga što ste učinili tokom prošle godine. I nadam se da ćemo, kao i prošle godine, imati podršku opštine Kosovska Mitrovica, da će reprezentativci Srbije imati daleko bolji tretman, kao što su imali. Predsjednik privremenog organa je to primetio i shvatio i video i jedan broj reprezentativaca i onih koji su ostvarili dobre rezultate na evropskom, svetskom i balkanskom prvenstvu nagrađeni su. Tim putem ja se nadam da ćemo i ove godine krenuti i u to ime ja vam želim puno sreće i uspeha i hvala vam što ste danas došli. Njih 26 i u prethodnoj godini su dobili sredstva od opštine Kosovska Mitrovica, dok je jedan klub nov na ovom spisku. To je košarkaški klub Centar koji već broji veliki broj mališana, a danas dobijena finansijska podrška će im itekako značiti. Mi smo novi klub na budžetu opštine Kosovska Mitrovica, za nas veliki uspeh. Brojimo preko 100 članova, košarkašica i košarkaša. Bitno nam je da je grad prepoznao naš trud i naš rad. Zahvaljujemo se na tome privremenom organu opštine Kosovska Mitrovica, Ustanovi za sport i mislim da ćemo ova sredstva utrošiti na pravi način, da pomognemo deci da se što bolje pripreme i da organizujemo deci što bolje takmičenje kako bi što bolje napredovali. Pa značajno puno, zato što su nam ovo sredstva neophodna, jer mi nemamo samo finansiranje iz kluba, pošto većina članova kod nas ne plaća članarinu, takmičare i deca koja su socijalno ugrožena, tako da nam puno znači zbog prvenstva. Naglasio bi, imamo prvaka sveta, prvaka Evrope, prvaka Balkana, što kažu, mi smo do sada ostvarili sve što jedan klub može da ostvari, tako da, eto, idemo dalje, spremamo sa nove podvige, tako da ove godina očekujemo to evropsko prvenstvo, također juniorsko koje će se održati i vidjet ćemo što će biti. Za nas konkretno i za naš klub znači puno, znači da možemo otići na svim takmičenjima koje se održavaju u zemlji. Ja se nadam i ove godine ćemo malo i po regionu, slobodno mogu da kažem, zahvaljujući opštini koja nam stvarno izlazi u susret i uslovima koji su obezbedili izgradnjom nove hale sportova. Nadamo se da ćemo što bolje i što bolje rezultate praviti i predstavljati gradu što boljem svetlu. Ugovori o finansiranju takmičarskih sportova za 2023. godinu su potpisani, a vrhunski rezultati tek predstoje.